raspoloženje u Evropi sve agresivnije. Šta je uzrok tome? U mnogim evropskim zemljama već mjesecima je na snazi strogi lockdown. To kao i veoma spora kampanja vakcinacije, ali i pojava novih sojeva virusa za posljedicu ima frustraciju, bes i bekstvo u svet žurki. Korona neredi najviše su pogodili Holandiju. U toj zemlji vlada veliko nezadovoljstvo zbog uvođenja noćnog policijskog časa koji je na snazi od vikenda. Stotine nasilnih mladih ljudi protestovalo je u nedjelju, a zatim i u ponedjeljak uveče. Oni su na ulicama napadali i policiju, i to u Amsterdamu, Rotterdamu i Hagu. Na meti napada bile su i novinarske ekipe. Gradonačelnici pogođenih gradova pretpostavljaju da su u nerede umešane različite grupe, uključujući one koje negiraju postojanje korone, ali i fudbalske huligane. Sa psima i helikopterom londonska policija je tokom vikenda prekinula jednu ilegalnu zabavu sa 300 gostiju. Na licu mesta 78 osoba je moralo da plati kaznu od 200 funti zbog kršenja korona propisa. Mnogi su to izbegli bežeći preko ograde. To nije bila prva zabava te vrste u Velikoj Britaniji. Nedelju dana ranije policija je prekinula jednu drugu žurku sa 200 gostiju. Prošlog četvrtka prekinuta je svadba sa 100 gostiju u jednoj londonskoj školi. I u Njemačkoj je nedavno želja za slavljom kod nekih bila jača od razuma. U više saveznih pokrajina policija je prekinula manje korona žurke i podnela prijave. U Danskoj su uhapšene trojica muškaraca koji su tokom vikenda na protestima protiv restriktivnih mera zapalili lutku na kojoj je bila nalepljena slika premijerke Mette Frederiksen. Taj incident izazvao je veliko negodovanje u Danskoj. U Poljskoj se protiv nastavka restriktivnih mera bune ugostitelji i turistički delatnici. Predstavnici više od 100 hotela, restorana, barova kao i brojnih preduzetnika iz branše zabave oglasili su se prošle nedelje zajedno na Twitteru obelodanjujući da će ponovo početi s radom. Vlasnici više desetina restorana i kafića u Češkoj pobunili su se protiv vladavine pandemijskih mera koje bi trebalo da ostanu na snazi najmanje do sredine februara. Oni su u nedjelju otvorili vrata za goste, mada je dozvoljeno samo da isporučuju gostima hranu za poneti. Policija je pokrenula više prekršajnih postupaka, predviđene su kazne i do 800 evra.